Dnevnik televizije Banat. U gradskoj kući organizovan je svečani prijem za učenike generacija osnovnih i srednjih škola, kao i za učenike koji su ostvarili odlične rezultate na republičkim takmičenjima. Sve njih pozdravila je gradonačelnica Vršca Dragana Mitrović. Uvaženi profesori, poštovani roditelji, dragi đaci, želim vam pre svega srdačnu dobrodošlicu u ime grada Vršca, kao i u svoje lično ime. Najiskrenije vam čestitam na izboru za đake generacija, kao i na postignutim uspesima, na takmičenjima širom naše zemlje. Vi svi zajedno danas predstavljate najveći ponos našeg grada. Kao i svake godine, danas ćemo nagraditi najbolje učenike, što je samo jedan od načina da se iskaže koliko je važno ulagati u obrazovanje, jer ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost. Mi ćemo, kao lokalna samouprava, naravno i dalje nastaviti da radimo na stvaranju najboljih uslova kako bi se što više mladih vratilo u naš grad i ostalo u našem gradu da dalje razvija svoju karijeru, sklapa dakle svoje porodice i nastavi da stvara još bolju sredinu za buduće generacije. Budućnost našeg grada ogleda se upravo u vama. Od srca vam želim i sigurna sam da ćete nastaviti da postižete uspehe i u daljem školovanju i da odgovorite svojim budućim pozivima kao najbolji. Grad Vršac će vam uvek pružiti svu podršku i po završetku školovanja vas dočekati raširenih ruku. Hvala vam i čestitam od srca. Uz poklon knjigu svi nagrađeni učenici dobili su novčanu pomoć u iznosu od 30.000 dinara, kao i sezonsku kartu za gradski basen. Tokom njihovog školovanja za uslove i modele rada, kao i pomoć i podršku kod pripremi i odlaska na takmičenje, pobrinuo se resor za obrazovanje grada Vršca. Ponosni smo na sve vas, biti učenik generacije velika čast, ali velika obaveza. Obaveza je s tim veća jer one koji su uspešni i odlučni u svojim namerama i planovima za dalje školovanje i rad, čeka dug put do uspeha. No većina njih je do sada opravdala poverenje roditelja i profesora, te se od ove generacije očekuje još jedna grupa uspešnih i priznatih stručnjaka, nadamo se u gradu iz koga su i potekli. Proteklih dana organizovan je jednodnevni izlet za klubove za stare u Golubac, Manastir Tumane, Golubački grad i Srebrno jezero u organizaciji Centra za socijalni rad i službe za pomoć u kući uz podršku grada Vršca. Na ekskurziju su putovali članovi sva četiri kluba za stare koji funkcionišu na teritoriji grada Vršca, Čokot iz Gudurice, Naš dom iz Izbišta, Točik iz Markovca i Božur iz Šušare. Pokazatelji o većem broju starog stanovništva u seoskim sredinama bili su opravdan razlog da Centar za socijalni rad i lokalna samouprava razvijaju takve programe socijalne zaštite koji će biti dostupni za seosko stanovništvo. Odlukom o socijalnoj zaštiti grada Vršca utvrđena je usluga klubovi za stare, čime se objedinjuju usluge otvorene socijalne zaštite starih, a poslovi rukovođenja i organizovanja rada povereni su Centru za socijalni rad. Delatnost klubova za stare finansira se iz budžeta grada Vršca na osnovu godišnjeg programa rada kluba za stare i Centra za socijalni rad. Jednodnevni izlet je jedna od programskih aktivnosti koja se realizuje u toku godine, izjavila je Maja Ristić-Lažitić, članica Gradskog veća za socijalna pitanja. Članovi kluba su penzioneri i sva druga stara lica preko 60 godina, mogu biti i mlađa lica, nezavisno od svog materijalnog i socijalnog statusa. Članstvo u klubu je dobrovoljno, besplatno i registruje se potpisivanjem pristupnice. Klubom rukovodi rukovodilac službe za pomoć u kući i klubove za stare Centra za socijalni rad. Klubovi su otvoreni oblik socijalne zaštite koji omogućava organizaciju rada i aktivnosti svih starih lica iz seoske sredine. Član Gradskog veća za poljoprivredu i zaštitu životne sredine Slobodan Jovanov potpisao je u Ministarstvu zaštite životne sredine ugovor o sufinansiranju projekta o prevenciji nelegalnog odlaganja otpada i uklanjanja ukupne vrednosti 7.553.763 dinara, od kojih će se iz budžeta grada Vršca izdvojiti
2.353.763 dinara, dok će Ministarstvo zaštite životne sredine sufinansirati projekat sa 5.200.000 dinara. Radove će izvoditi javno-komunalno preduzeće 2. oktobar, a predviđeno je trajno uklanjanje divljih deponija u Gudurici, Pavlišu, Zagajici i Uljmi, koje će biti realizovano do 15. septembra. Na Goranskom ekokampu, koji se 19. put za redom organizuje u Vršcu, učestvuju i ekipe iz Temišvara Republika Rumunija i Krive Palanke Republika Severna Makedonija. Učesnici iz Rumunije su učenici Srpske teorijske gimnazije Dosite Obradović u Temišvaru. Imamo 6 dece ovde, od kojih 3 su došli nagradno, pošto su prošle godine osvojili prva mesta sa svojim ekipama, tako da njima je dosta i poznato ovde. Ostala 3 koje su tu, ona tek otkrivaju i grad i nove drugare, a i ne samo to, nego edukativni deo ovoga kampa. Sve im je lepo, sve im je interesantno, oduševljenje vlada, druže se, što je najvažnije, sa decom iz Srbije i Makedonije i svakako će otići sa lepim utiscima iz ovog lepog divnog grada. Deca iz naše škole, odnosno gimnazije Dosite Obradović, uključena su u nekoliko projekata ovog tipa, a najbliža i najdugotrajnija, mogu da kažem, saradnja, već evo, bar što se mene tiče i dece koju ja dovodim, je veza s ovim ekokampom Bršački breg, već 7 godina od kako ih ja kao mentor dovodim tu. A bilo je naravno i pre mene kolega koji su to radili, pa mogu da kažem da više od 10 godina Temišvarska gimnazija Srpska Dosite Obradović sarađuje sa pokretom Gorana Srbije i dolazi sa svojim učenicima na ovom ekokampu. Iz Severne Makedonije dolaze učenici koji su u svojim aktivnostima blisko vezani sa Goranima iz Srbije. Deka mi je čest što sam tuka posle 4 godine. Nakon 4 godine ponovo smo u Vršcu i to sa najboljim učenicima naše gimnazije, koji su ujedno osvojili najviša priznanja na takmičenjima iz biologije. I mi realizujemo brojne aktivnosti, ali ne na ovako visokom nivou kao što je to ovde. Tako da se iskreno nadamo da s obzirom na to da imamo sličan biljni svet, možemo i kod kuće primeniti znanja koje smo ovde stekli. Eko kamp završava se danas eko kvizom, čiji pobednici dobijaju nagradno učešće na velikom kampu na Kopaoniku krajem leta. U petak 7. jula do 18 časova u Gradskom muzeju Vršac svečano će biti otvorena izložba Tanka linija između leka i otrova. Izložba je realizovana saradnjom Muzeja nauke i tehnike i Muzeja za istoriju farmacije Farmaceutskog fakulteta u Beogradu. Izložba grafike pod nazivom Gradovi Aleksandra Jovanovića otvorena je u čitaonici Narodne biblioteke u Beloj crkvi. Izložba Gradovi ima za cilj da se publici predstavi u formi uvertire segment grafičkog opusa Aleksandra Jovanovića sa prikazima urbanih pejzaža gradova Ohrid, Pariz, Split, Rovinj, Vrsar i Beograd. Izložba Gradovi je ne samo ukazivanje publici na ovog gotovo zaboravljenog umetnika, već i simbolična zahvalnost muzeja darodavcima. Za posetioci izložba je otvorena do 23. jula. Vršački Windrock Fest održat će se od 20. do 22. jula. Prvi dan, četvrtak, 20. juli, dalje je namenjen mladim i neafirmisanim bendovima. Kroz tradicionalni Windrock Cup oni će imati priliku da se predstave publici, takmiče se i promovišu svoju muziku. Priliku da otvore program u petak imaće Majmunsko ostrvo iz Žablja, prošlogodišnji pobednici Windrock Cup u obe konkurencije. Gotovo trećina saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom desi se tokom leta, pokazuju statistički podaci. Zato je Agencija za bezbednost saobraćaja počela kampanju Vozi odmoran, koja će trajati do septembra meseca. S obzirom da već duži niz godina baš tokom letnjeg perioda strada najviše osoba u saobraćaju, Agencija za bezbednost saobraćaja pokrenula je kampanju Vozi odmoran, kako bi još jednom upozorila na poštovanje svih pravila u saobraćaju. Cilj ove akcije koja će trajati do septembra jeste zapravo apel vozačima koji pre svega idu na odmor da se dobro pripreme za put, da poštuju brzinu kretanja, da ne voze pod dejstvom alkohola i umorni. Svaka kampanja ima veliki doprinos za unapređenje bezbednosti saobraćaja, a ova kampanja posebno zato što se realizuje u periodu
kada imamo, da kažem, najveći tranzit i najveći, najveći broj učesnika u saobraćaju, pogotovo na koridoru 10. I moram da istaknem da smo ovu kampanju predvideli takođe našim planom aktivnostima na koridoru 10, tako da smo uz pojačanu prisutnost policijskih službenika na koridoru 10 tokom letnje turističke sezone koja počinje od 1. juna, to je zapravo počela 1. juna do 15. septembra, pripadnici ministarstva će na svim kriznim i bitnim pozicijama na koridoru 10 biti prisutni kao i prethodnih godina. Cilj nam je da poruka Vozi odmoran dođe do svih posetilaca ekobenzinskih stanica, ali i svih vozača u Srbiji, izjavio je Branko Stamatović, VD direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Upravo razlog realizacije ove kampanje jeste povećano stradanje u letnjim mesecima. Naša statistika, nažalost, kaže da je prosečno u letnjim mesecima gubimo dva života u saobraćajnim nesrećama. Samo u 2022. godini, u julu i avgustu, smo izgubili 117 ljudskih života. Razlozi za to jesu razni, ali najveći i najuticajniji faktor i razlog jeste umor i pad koncentracije. Ono što se nama dešava jeste da se negde završavaju neke formalne obaveze i kako i deci završene školska godina, mladima, takođe studentima. Negde je vreme godišnjih odmora, vreme kada se svi opuste i vreme kada nije za opuštanje u saobraćaju. U saobraćaju moramo u svakom trenutku biti pažljivi i oprezni, u svakom momentu, svaki trenutak nam je jako bitan. Iz puteva Srbije apeluju na vozače da tokom vožnje prave pauze na svaka dva sata, od najmanje 15 minuta. Pokušamo da signaliziramo svim učesnicima u saobraćaju da naprave pauzu od dva sata, da naprave odmor, da se odmori i da nakon toga krenu na put. Uvek će stići. Ako žure, taj problem je uvek pod znakom pitanja. Ono što jeste veoma važno je da ponovim još jednom u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju, u cilju edukacije učesnika u saobraćaju, prirodni partneri na ovom poslu, agencija, uprava saobraćaja policije i putevi Srbije, neću izostaviti Eko koji nam daje podršku u celoj ovoj priči. Znači, zajednički su našli i dogovorili se i krenuli u realizaciju kampanje Vozi odmoran, napravi pauzu dva sata. Predstavnici kompanije Eko Srbija i Agencije za bezbednost saobraćaja najavljuju nastavak saradnje u cilju veće bezbednosti na našim putevima. Turistička organizacija Vršac u okviru programa Leto na gradskom jezeru u toku jula i avgusta organizuje učenje osnovnih tehnika plivanja i snalaženja u vodi. Časovi koji će biti održani radnim danima u popodnevnim časovima i tokom vikenda, počevši od ponedeljka 10. jula, obuhvatiće 12 termina, a organizovaće se u dogovoru sa trenerima koji će voditi mališane uzrasta od 5 do 12 godina. Predviđeno je da se časovi održavaju na gradskom jezeru u prostoru ograđenog plićaka na dečijoj plaži. Instruktori plivanja stoje vam na raspolaganju za sve dodatne informacije na broj Nikola Banković 065-341-5452, a upis i overa pristupnice su u toku i mogu se obaviti na prvom času, koji je u ponedeljak 10. jula, obaveštavaju iz turističke organizacije Vršac. OFK Vršac 8. jula dočekuje rumunskog drugoligaša ACS Vitorul Panduri iz Târgu Jiu. Prva prijateljska test utakmica na gradskom stadionu u Vršcu počinje u 17 časova i 30 minuta. U 26. kalendarskoj nedelji u vazduhu su detektovane visoke koncentracije polena koprive. Koncentracija polena lipe će u narednoj nedelji biti u porastu. Polena četinara će biti u opadanju, a polena ostalih biljnih vrsta u stagnaciji. Osobe koje su osetljive na polen koprive treba da ograniče svoje aktivnosti na otvorenom i da primenjuju preventivne mere. U Vršcu će 7. jula stanovnici ulice Dimitrija Tucovića od broja 47 do broja 75 i od broja 48 do broja 60 u vremenu od 8.30 do 13 sati ostati bez električne energije zbog radova na distributivnoj mreži. Vreme u Vršcu i okolini tokom sutrašnjeg dana oblačno sa mogućim padavinama. Jutarnje temperature oko 14 stepeni, najviše dnevne do 27. Dnevnik.
Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.